Komemoracija žrtvama genocida u Srebrenici će prvi put biti održana na visokom nivou u sjedištu UN-a. Stalna misija Bosne i Hercegovine pri Ujedinjenim nacijama organizovaće prvu zvaničnu komemoraciju UN-u na visokom nivou povodom obilježavanja 29. godišnjice genocida nad Bošnjacima u Srebrenici. Komemoracija će biti održana na osnovu rezolucije Generalne skupštine UN-a pod nazivom Međunarodni dan sjećanja i obilježavanja genocida počinjenog u Srebrenici 1995. godine, koja je usvojena na 23. maja ove godine. U Srebrenici u Potočarima sve je spremno za obilježavanje 29. godišnjice genocida nad Bošnjacima. Na tome je vrijedno u proteklom periodu radio tim ljudi iz Memorialnog centra Srebrenica, Potočarija, između ostalih i šef tima za usmenu istoriju, gospodin Hasan Hasanović, koji ovoga jutra sa nama putem link veze iz Srebrenice. Gospodine Hasanović, hvala vam što govorite za Jutro Plus i dobro vam jutro. Dobro jutro, vama hvala što ste me pozvali. Evo, kao što sam maločas spomenula, komemoracija žrtvama genocida u Srebrenici ove godine po prvi put biće održana na visokom nivou u sjedištu UN-a. Vi ste neko ko je imao mnogo dodira sa zapadnim svijetom, neko ko je kroz svoje knjige i svjedočanstva upoznao neke od svjetskih lidera šta se dešavalo te 1995. godine u Srebrenici. Koliko je vama lično važna ova činjenica i datum 23. maj 2024. godine? Pa apsolutno je to važno. Duga je bila borba, jel, svih ovih 29 godina, borba da prvo se, jel, kaže šta je se desilo, da se pronađu masovne grobnice, da se žrtve identificiraju, da se uspostavi memorijalni centar u Srebrenici, tamo je li gdje treba da bude, gdje i trebao da bude uspostavljen, da svijet kasnije uči o genocidu u Srebrenici, i nekako je li ova rezolucija je došla baš kao je li taj neki završni čin koji će otvoriti sva vrata u svijetu u smislu je li obilježavanja genocida u Srebrenici, edukacije ljudi, pogotovo jeli mladih u školama i univerzitetima, otvorit će vrata Memorijalnom centru za dalji razvoj i nekako jeli ova priča o genocidu u Srebrenici će sve više rasti i ide nekim nezaustavljivim tokom. Negiranje genocida će sigurno biti smanjeno, ako ne i u potpunosti zaustavljeno. Prostor negatorima, revizionistima se apsolutno sužava i zaista napravljen je ogroman posao. Da, vaša između ostalog i misija sve ove godine je da edukujete ljude onome što se desilo u ovom periodu u Srebrenici, a ono što je također vrlo aktuelno, a što između ostalog pomaže i tek pretpostavljam će pomoći i vašem timu za usmenu istoriju je saradnja sa BHRT-om, odnosno sporazum o saradnji između Memorialnog centra Srebrenice Potočari i Radio Televizije Bosne i Hercegovine, a čiji cilj je da se sačuva upravo sjećanje na ta ratna dešavanja. Koliko je i ovaj sporazum u nizu svih sporazuma potpisanih do sada je važan? Pa da, apsolutno je važan, pogotovo je li što dolazi je li od javnog servisa, od državne je li televizije i Memorijalni centar je također državna institucija. I nekako je logično da te dvije institucije imaju takvu vrstu saradnje i nadam se jeli, da će to u budućnosti jeli, povećati jeli, našu saradnju, da ćemo imati jeli, više zajedničkih nekih projekata i da će jeli, ovaj posao jeli, koji ja radim također jeli, dobiti nekakav novi jeli, impuls. I apsolutno jeli mi je drago jeli da se to desilo i vjerujem da ćemo u budućnosti još više surađivati. Do sada je urađeno nekoliko projekata sa, evo na primjer, Birnom, tih ratnih svjedočenja, kulture sjećanja. Koliko su generalno takve saradnje važne karike u čuvanju od zaborava i da se nikad i nikome ne ponovi?
Pa nama, evo, konkretna ta saradnja sa Birnom je bila jako važna, pogotovo na samom početku, jeli, snimanja usmenih istorija, iz razloga, jeli, što smo od njih naučili, jeli, dosta nekakvih, jeli, tehničkih detalja koji su nam bili jako važni, jeli, jer kada snimate ovako važne priče, sve je važno da bude kako treba, jel, da bude, jel, kvalitet slike, tona, sve da bude ono kako treba, i od njih smo, jel, dosta toga naučili, i nekako nam je bilo lakše, jel, uz jednog takvog partnera da realiziramo ono sve što smo planirali. Imali smo sa njima dva projekta, realizirali smo, jeli, jednu izložbu jako važnu u Potočarima i dosta nekakvih, jeli, i konferencija i aktivnosti, i još imamo plan neke druge projekte sa njima, i, jeli, jako mi je drago, i za mene jedno od najboljih iskustava, i zaista ovim putem im se zahvaljujem. Osim svih tih saradnji, uspjeli ste uspostaviti i zanima me koliki je značaj te ljetne škole koju organizujete, o edukaciji usmene istorije, kolika je važnost intervjuisanja preživjelih, koliko je važan taj projekat usmene istorije, konstantno prikupljanje svjedočanstava, i koliko još ima ljudi koji su preživjeli genocid, a još uvijek svoja iskustva nisu podijelili sa svijetom. S obzirom na to da ste šef tima usmene istorije, koliko je sve to skupa vrlo značajno? Pa da, apsolutno. Mi smo nekako krenuli prije 5 godina, imali smo prvu saradnju sa Muzeom ratnog djetinjstva, 100 prvih svjedočanstava, onda, jel, pomenuli ste Balkansku istraživačku mrežu, novi 100 svjedočenja, pa onda smo radili nešto samostalno, pa onda ponovo sa Birnom još 100 svjedočenja, i onda ponovo, jel, samostalno. Uglavnom, trenutno u kolekciji imamo preko 640 intervjua usmene historije. Plan je da do kraja godine imamo 700 i u naredne 2 godine da ispunimo, jeli, ovu normu da imamo najmanje 1000 intervjua usmene historije u kolekciji. Vjerujte, snimanje je tek početak, jeli, posla tog. Mi imamo, jeli, druge poslove, radimo kompletnu obradu od izrade transkripata, prijevoda, izrade titlova, priprema se i program softver u Sjedinjenim Američkim Državama koji će omogućiti da se dio ove kolekcije stavi u taj program i da se omogući pretraga sadržaja, odnosno, jeli, da se omogući naučno istraživanje kroz ove jako važne priče. U stvari, to smo sve, jeli, naučili, i ideja nam je došla zbog saradnje koju smo imali sa Shaw fondacijom iz Kalifornije i Sjedinjenih Američkih Država, gdje smo imali jedan pilot projekat gdje smo njima isporučili 20 intervjua koji su potpuno obrađeni, trenutno se nalaze na njihovoj platformi vizualne historije, i istraživači širom svijeta kroz ovih 20 intervjua mogu da istražuju razne segmente vezane, jeli, za njihov interes istraživanja, i, jeli, to je najveća, najvažnija platforma, jel, oralne, odnosno usmene historije u svijetu, i nekako kada smo imali tu saradnju, naučili smo, jel, te sve nekakve važne, jel, standarde za sve što radimo trenutno, razvili smo, jel, standarde, odnosno instrukcije, i radimo sve detaljno, kada završite jedan intervju u smislu obrade, on mora biti u potpunosti kvalitetan, i nemate vremena da se vraćate, a u stvari, jel, to sve mora ići u svijet, na svjetsku scenu, i to zaista sve mora biti onaj pod konac, i ogromna je važnost, jel, naravno, te usmene historije za, pogotovo, jel, za ova naučna istraživanja, jer nekako lične priče su po meni, jel, najvažnije. Haški tribunal, jel, znamo da se bavio godinama suđenjima, uglavnom, jel, kroz dokaze, koristili su oni lična svjedočenja, ali to je, jel, to je sudsko svjedočenje. Ova forma je priča od momenta kada se čovjek rodi, jeli, pa sve do danas. Svi sitni detalji, razvili smo, jeli, i metodologiju, odnosno dokument koji se zove metodologija usmenih istorija, u suradnji sa američkom profesoricom sa Univerziteta Denver, gospođom Ann Petrilom, na engleskom i bosanskom jeziku. Evo, uskoro će se izvanično printati taj dokument, i on je prvi kao takav dokument posle holokausta, jel, niko drugi za bilo kakav zločin genocida u svijetu nema takav dokument, osim, jel, što postoji za
za holokaust. I zaista sam ponosan na to. I mi idemo dalje jel, u smislu jel, rasta, u smislu jel, ovi saradnji sa lokalnim i međunarodnim partnerima. I vjerujte, ovi ljudi iz svijeta koji znaju jel, šta je ovaj posao, oni kada vide jel, kako mi to radimo, ne samo da su iznenađeni, nego su jako jel, i impresionirani. Da. I zaista mi je jel, drago i tek će u budućnosti se više govoriti o tome i bit će ljudima jel, tek za ne znam, možda 10 godina jasno kakav smo veliki posao napravili. Da. Gospodine Hasanović, hvala mnogo na izdvojenom vremenu. Mi još jednom podsjećamo da je potpisan sporazum o saradnji između Memorialnog centra Srebrenica Potočari i Radio Televizije Bosne i Hercegovine, a cilj te saradnje je da se sačuva sjećanje na ratna dešavanja. Fundus Memorialnog centra biće obogaćen arhivskim i edukativnim sadržajem koji će posjetiocima i polaznicima škole koje centar organizuje omogućiti sveobuhvatniji uvid u stradanje na ovim prostorima.